Naravno, vidim se da među 9 opštine i opština Dimitrovgrad je koja je dobila značajna sredstva za kompletnu rekonstrukciju i izgradnju ulice Georgije Dimitrovgrad. To je najveća mesna zajednica, prigradska mesna zajednica. A ne radi samo o prigradskoj mesnoj zajednici, već je tu locirana industrijska zona Belaš. Usled izgradnje koridora 10 na teritoriju opštine Dimitrovgrad, ulica je korišćena i dodatno je oštećena još više, tako da bilo kakva sanacija ili adaptacija ili popravak te ulice je bila nemoguća. Mi smo radili jedan kvalitetan projekat. U projektu je znači kompletna rekonstrukcija sa vodovodnom mrežom, sa trotoarom, sa kolovozom koji će biti asfaltiran. I meštani i građani opštine Dimitrovgrad biće zadovoljni po završetku te ulice. Naravno, nismo u mogućnosti da završimo kompletnu ulicu Georgije Dimitrovgrad, ali kao što je ministar najavio da će biti poziv otvoren tokom 2014. godine. Od 57.214.000 koliko su predviđene za taj prvi deo ili prvu fazu, opština Dimitrovgrad izdvojiće 24.000.000, 33.214.000 obezbedit će se od strane ministarstva, odnosno zajma kredita Evropske investicione banke.